Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović pozvala je danas Evropsku uniju da se aktivnije i odgovornije uključi u pitanje poštovanja Briselskog sporazuma, jer je to i njena obaveza kao potpisnice i garanta. Ona je naglasila da su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i vlada Srbije jasno pokazali da smo za dijalog i da pokazujemo maksimalnu odgovornost i napomenula da se tu vidi razlika između pravih država i neuspelih projekata. Podsjetila je da su Briselski sporazum 2013. godine potpisali tadašnji predstavnici Beograda i Prištine, ali i tadašnja predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Catherine Ashton, te naglasila da je taj sporazum pravno obavezujući i za Evropsku uniju. Novi zakon o bezbednosti saobraćaja koji sutra stupa na snagu predvideo je veće kazne za motocikliste zbog nenošenja kacige i vožnje dece na dvotočkašima. Kazne su sada od 100 do 120 hiljada dinara za vožnju dece. Što se tiče upotrebe zaštitne kacige, zakon je vrlo jasan. Koristi se homologovana zaštitna kaciga, zakopčana, koja je na glavi vozača i koja je prema uputstvu proizvođača. Kazna je sada 10 hiljada dinara umesto pređašnjih 5. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović najavio je danas dva nova vladina programa za podršku tehnološkim inovacijama za koje je izdvojeno 400 miliona dinara. Reč je o nastavku finansiranja programa ranog razvoja i programa sufinansiranja inovacija, čiji je cilj unapređenje inovativnih usluga malih i srednjih preduzeća. U Srbiji počinje vakcinacija dece od bakterije pneumokoke koja izaziva upalu pluća, a od koje godišnje u svetu umre više od 1,5 miliona ljudi, mahom dece mlađe od 5 godina. Vakcina je obavezna za svu decu koja su rođena od početka ove godine. U Staropazovački dom zdravlja još uvek nisu stigle doze vakcina, a u školama je počeo upis prvaka za narednu školsku godinu koji će trajati do 31. maja. U klupe će sesti 65.510 mališana rođenih od 1. marta 2011. do 28. februara 2012. godine. Đaci osnovnih i srednjih škola od danas su zvanično na prolećnom raspustu, a u školske klupe ponovo će sesti 10. aprila. Školskim kalendarom predviđeno je da prolećni raspust traje od 2. do 9. aprila, ali je poslednji radni dan za osnovce i srednjoškolce bio 29. mart, te kada se to spoji sa vikendom, đaci će imati pauzu od 10 dana. Dan osoba obolelih od autizma obeležava se svake godine 2. aprila, a ustanovljen je rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 2007. godine. Svetski dan autizma ima za cilj skretanje pažnje na potrebe ljudi sa autizmom širom sveta. Autizam je složeni razvojni poremećaj koji umanjuje socijalne i komunikacijske sposobnosti osobe, čime se često izaziva prikazivanje neobičnih i stereotipnih ponašanja i interesovanja. Jedan od prvih i najpoznatijih izveštača vremenske prognoze na našim prostorima, Kamenko Katić, preminuo je u Novom Sadu u 83. godini, a sahranjen je danas u Đurđevu kod Novog Sada. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži za sutra u Staroj Pazovi. Bez struje će biti u periodu od 10 do 11 časova trafostanica Kamenjareva. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Srpski teniser Dušan Lajović do titule je došao pobedom protiv Denisa Kudle za svega 68 minuta provedenih na terenu. Lajović je slavio sa rutinskih 6-4, 6-0. Prvi set Lajović je u svoju korist prelomio u 5. gemu kada je uspeo da realizuje drugi break priliku koja mu se ukazala i osvoji gem na rivalov servis. Nakon toga je rutinskom igrom i na svoj servis set priveo kraju. Drugi set je za Srbina bio još lakši i rivalu nije prepustio niti jedan gem. Lajović je u drugom setu imao čak 10 break prilika, iskoristio je 3, što mu je bilo sasvim dovoljno za 6-0 u drugom setu. Kudla je najveći otpor pružio u poslednjem gemu meča, u kome je prvi put ozbiljnije pripretio Lajoviću i imao i break loptu, ali dalje od te pretnje nije mogao da ode. Košarkašice Stare Pazove u konkurenciji Pionirke osvojile su titule prvaka Vojvodine pošto su u Staroj Pazovi odlučujući u utakmici 4. kola play-offa pobedile ekipu Novosadska ženska košarkaška akademija sa 75-61. Do kraja play-offa ima još 2 kola, ali Staropazovčanke više niko ne može prestići na prvom mestu. Pored titule prvaka Vojvodine, Pionirke Stare Pazove su se izborile i za finalni turnir prvenstva Srbije koji će se održati od 19. do 22. aprila u Beogradu. A karatisti Mladosti iz Nove Pazove takođe su imali uspešan
nastup u Somboru i osvojili 4 medalje. U katama 3. mesto je pripalo Marku Radinoviću i Luki Simiću, a u borbama Mija Crnić je bila 2, Anđela Rauković 3. Sutra prave prolećne temperature. Toplo i sunčano, minimalna 5, maksimalna dnevna 20 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Vama hvala na pažnji. Prijetno.